pitanje akika za odrasle osobe, odraslu djecu. Čovjek je dužan da zakolje, dužan, kažemo, vađiv je kod Hasana al-Basrija i neke uleme, ali kod apsolutnog većina, kod apsolutne većine islamskih učenjaka, akika je sunnet, nije vađiv. Akika je sunnet. Neki kažu da je obavezno. Pa ako je dijete odraslo i roditelj nije to uradio za dijete, kad dijete odraste može uraditi, inša Allah, tada će imati nagradu za to. Imaće nagradu za to. A ako bi čovjek odrastao, a nije mu roditelj zaklao, on nije dužan da zakolje za sebe. Jer ta obaveza je obaveza roditelja. Ali ako uradi, lijepo je postupio. Jer ima hadis Enesa ibn Malika, koga šejh Albani ocenjuje dobrim, kaže aqa an nefsihi ba'dema bo'is. Da je poslanik zaklao sebi akiku nakon poslanstva. Šejh Albani taj hadis ocjenjuje dobrim u svojim sahih serijama hadisa. Pa ko bi sebi zaklao akiku, ne smeta, ali nije dužan. Definitivno, znači to nije njegova obaveza, to je znači trebao da uradi, to je trebao da uradi roditelj. Salamu alaikum. Danas slušamo mnoga predavanja preko interneta od vas i drugi daija. Problem koji se javlja često jeste oni koji snimaju i postavljaju ta predavanja, a u pozadini puste ilahije, gdje u dosta slučajeva više čuješ te ilahije od samog predavača. Možete li vi utjecati na one koji postavljaju ta predavanja da ne ubacuju ilahije u pozadini, jer nas ove moderne ilahije više liče na muziku nego na samu ilahiju? Mnogima koje poznajem ne žele da slušaju ta predavanja s tim pjesmama u pozadini. Šta se može učiniti da se to ne stavlja više na nekim sajtovima, ali vas nagradi. Ja mislim da je ovo ovaj pretjerivanje. Neka ilahija u predavanjima. Neka ilahija u predavanjima. Polako, jer onaj ko sluša, lakše on to sažvače kad je šta. Tako, kad ima nešto. Merak nekakav, jel tako? Ja volim predavanje, ali da uz predavanje da ja čujem lijep glasić, jel tako? Lakše mi to godi. Tako da ne treba pretjerivati. Treba ljudima olakšati, jel tako? On se lagodnije osjeća. Neće poslušati predavanje ako nema ilahije u pozadini. Kakve ilahije, bolno? To je predavanje. Govori se o Allahovoj vjeri. I ti mu tamo pusti, ovaj citira, a eto ovaj mu vamo iza leđa nekakve tamo. Ilahija, tri ilahije u godini dovoljno. Nećeš ništa. To je džehl koji ti ne šteti. Ilm koji ti ne koristi, a džehl koji ti ne šteti. Jel u redu? Da znaš sve jednu ilahiju na pamet, nisi ništa bogatiji, ni u kom pogledu. A da nijedne ne znaš, nisi siromašni. Napravi špicu onu prije predavanja tamo nešto ilahiju, ako mora biti pola minute, minutu, nije problem, to može, to nema veze, to je odvojeno od predavanja. I nakon toga predavanje ide. Kakve ilahije u pozadini? Ništa. To možda na nekim mjestima da ima nekakva priča poučna pa da se nešto pusti negdje, ali da to bude pravilo, nema predavanja, bez to ne treba nikako, to definitivno. Pa ne treba, znači, tu ovaj, ne treba se tu sa predavanjima, znači, ovaj, igrati u tom smislu da ljude ima nešto što ga odvodi dodatno šta? Od predavanja.